Promocija projekta Pod nebom vedre vjeri, Islam i Evropa u iskustvu Bosni, kojeg realizira Uprava za obrazovanje i nauku Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, održana je u prostoru partera rodne kuće Ive Andrića u Travniku. Promotori projekta, kojim se nastoji predstaviti kulturno-historijski aspekti i dostignuća muslimana u Bosni, koji dokumentovano i naučno potvrđuju evropsku bit te doprinosi njihovom boljem upoznavanju, bili su Ismet Veladžić, menadžer projekta, profesorica doktorica Aida Abadžić-Hodžić, glavni kustos projekta, Amra Mađarević te Fatima Maslić, direktorica Zavičajnog muzeja Travnik. Pokrovitelj sinošnje promocije bila je Snježana Koproner, direktorica firme GSTMT. Promotori su ovom prilikom istakli da se radi o velikom, značajnom i historijskom projektu na kojem se intenzivno radi već godinu dana. Kako je naglašeno tokom promocije, projekat je i važan teorijsko-istraživački i praktični, konceptualni i materijalni doprinos za budući muzej islamske umjetnosti u Bosni i Hercegovini, koji dugi niz godina tako nedostaje islamskoj zajednici i Bosni i Hercegovini u cjelini. Izložba Pod nebom vedre vjere, Islam i Evropa u iskustvu Bosne nastoji zaokružiti društveno-historijski, politički, vjersko-duhovni, intelektualni, naučno-obrazovni i kulturno-umjetnički kontekst bosanskih svjetova islama.